Još jednom veliki pozdrav poštovani gledalci Mozartovog YouTube kanala. Dobrodošli u drugu emisiju, odnosno u drugo izdanje podcasta posvećenog Evropskom prvenstvu za rukometaše. Jedini ovog tipa gde ću biti sam, Stevan Stevanović, kolega je opravdano odsutan. Nećemo mnogo dužiti, u narednih 10 minuta bavit ćemo se onim što smo vidjeli u prvom kolu, akcenat na nastupe Makedonije i Srbije i neke zanimljive detalje utakmice. Također najavit ćemo i drugo kolo uz Mozartovu ponudu. Ono što nekako zaslužuje da bude na prvom mjestu najsvežije, to je dan pred utakmicu drugog kola Makedonije. Pobjeda Makedonije protiv Ukrajine, teže nego što se očekivalo. Na kraju junak je bio Kiril Lazarov, ali nekako stiče se utisak da je osovina Lazarov, Stojilov i Mitrevski presudila, zato što su bili najraspoloženiji. Stojilov je radio sjajan posao, iznudio pregršt isključenja, pogađao sa poda u padu na razne načine, baš je mučio odbranu Ukrajine. I ono što se nekako nameće kao utisak da je falilo rutine Makedoniji da pobedi. Ono što je ohrabrenje, sjajnu minutažu imali su momci koji treba u narednih 10 godina da vuku reprezentaciju. Tu mislim na Kuzmanovskog, Tankovskog, Taleskog pre svega. I s ovom formom Mitrevskog, sa standardnim kvalitetom Stojilova i Lazarova, Makedonija će se boriti za prvo mjesto u ovoj grupi. Ova završnica koja nije bila dovoljno dobra u posljednjih 20 minuta protiv Ukrajine je opomena, ali mislim da to je negde doneo prvo kolo, težina prvog kola je doneo je takvu završnicu i mislim da će biti sve bolje kako se takmičarski ritam bude dizao. Što se tiče selekcije Makedonije, ništa tu nije strano da Lazarov bude najbolji strelac, da ga prati Manaskov. Već sam rekao, dobro popunjena ekipa, dobro vođena od strane Danila Brestovca koji poznaje najpre one mlađe igrače dobro, sarađivao je sa njima pre ili kasnije. I pravi izazov sad prestoji protiv ranjene Češke koja je izgubila u prvom kolu od domaćina Austrije. Tu je već sad bitka za prolaz dalje jer nekako smatram da je Ukrajina najslabija selekcija, mada u ovoj grupi uz neki loš dan Ukrajinci koji imaju svoj dobar dan mogu da iznenade u naredna dva kola, ali o tom potom. Najbitnije je da Makedonija potencijalno ima bodove ako Ukrajina bude u tom nekom krugu, mada mislim da neće. Sa Češkom će biti mnogo teže, više iskusnih igrača, selekcija koja igra dosta brzo sa par pojedinaca. Kod Ukrajine tu su se istakli tek, Ostruško i možda Žukov, a ostali su onako bili prosečni i onda s tim u vezi treba reći da će biti mnogo teže protiv selekcije Češke. U tom smislu kvota na Makedoniju će biti nešto veća. U Mozartu u trenutku snimanja još uvijek nemamo potvrdu toga, ali kako god da bude, bit će zanimljivo recimo meni probati odigrati na Makedoniju čistu pobjedu protiv Češke koja bi trebala dobro da plaća. Ne bi smjelo da bude ispod 1,5. Vidjet ćemo svakako što se toga tiče. Kada je reč o selekciji Srbije, nažalost, gledajući prema mišljenju bookmakera, očekivan epilog, poraz od Belorusije uz jedan zabrinjavajući faktor, a to je nivo energije. U 45. minutu selekcija Srbije nije delovala dovoljno agresivno, čak i ako postoji limit u kvalitetu i u nekoj taktičkoj postavci i tako dalje. Energija je bila zabrinjavajuća, to je lično moje mišljenje, ne namećem nikom drugom. I shodno tome, ovaj poraz će biti jako težak, pre svega na psihološkom planu. Srbija sada ima izuzetno težak zadatak u balkanskom derbiju s Crnom Gorom. U ovom trenutku Srbija je favorit sa kvotom 1,80 prema ponudi Mozarta. Pobjeda Crne Gore plaća 2,35. Ti derbiji su uvek neizvesni kada je reč o balkanskim selekcijama. Ja bih se usudio da kažem, bez da Miko zameri da li mi manjka nekog patriotizma, idemo na racionalnost. Tu treba probati neizvesnu borbu na jednu loptu, čak oni hrabriji da probaju sa X konačnim tipom, to je kvota 8. Zašto? Tvrdim da i jedni i drugi posle poraza Crna Gora od Hrvatske, a Srbija od Belorusije su onako malo uzdrmani. Malo lakše su to podneli Crnogorci, čini mi se. I bit će onako, ja predviđam borbu na jednu loptu. Po onome prikazano u prvom kolu, selekcija Srbije sada spada na neko 4. mesto po kvalitetu. Naravno, to je sudeći po prvom kolu. To bi moglo da se promeni nakon ove utakmice, nakon duela sa Crnom Gorom. Sada, da li će tako zaista biti, ostaje da se vidi. Crna Gora je odigrala sjajnih 40 minuta protiv Hrvatske koja je pokazala da je najjači rival u grupi, da ima najviše kvaliteta, individualnog, kolektivnog, presudila igra u odbrani. Crna Gora je igrala sjajnu odbranu u prvom poluvremenu, nadovezao se na to Nebojša Simić.
u tom nekom smislu više elemenata je dobro funkcionisalo kod Crne Gore, dok je kod selekcije Srbije opet izostao doprinos golmana. To se i tekako osjetilo zato što u Belorusiji svi koji su pogađali imali su preko 60% uspešnosti. U rukometu se ne bavimo toliko brojkama, ali to su zaista pohvalne brojke kada nijedan igrač nije ispod 50%. Također treba reći da oni koji su najiskusniji, tamo gdje smo pričali da smo najbolje pokriveni, pozicije krila, Bogdan Radivojević, Nemanja Ilić baš su kuburili sa realizacijom gledajući procenat uspešnosti. 4 penala neiskorišćena, ti ziceri su bili baš onako kamen spoticanja u prvom poluvremenu, a onda u drugom poluvremenu kada je nedostalo energije bilo je baš pa pomalo i teško gledati tu borbu jer je za jednu čitavu klasu Srbija bila ispod Belorusije. Idemo dalje. Kažem, očekujem jako neizvestan balkanski derbi između Srbije i Crne Gore, biti ili ne biti. Srbiji svakako, Crna Gora očekivan poraz od Hrvatske. Ako kažemo da će Hrvatska verovatno nanizati sve pobjede u grupi, njima prvenstvo tek počinje sa ovim duelom i negde su po znacima navoda manje ranjeni. Ono na što bih se ja osvrnuo dodatno jeste iznenađenje Portugal-Francuska. Za neke možda i ne toliko. Ulaže se mnogo u rukomet u Portugalu. Jedna generacija koja je stasala. Tek će da se prave dobri igrači u Portugalu, dovode se kvalitetni treneri, stranci i tako dalje. Portugal je pobedio Francusku i u kvalifikacijama, tako da tek će u toj grupi biti zanimljivo jer je Norveška opravdala ulogu favorita protiv Bosne i Hercegovine. Što se tiče drugog kola, kada je reč o suboti, ja bih možda iz Mozartove ponude izdvojio granicu na golove, derbi Španije i Nemačke, već sad bitka praktično za polufinale. Prvaci Evrope Španci protiv oslabljene Nemačke, 53,5 je granica na golove. Ja očekujem tu jako tvrd duel. Iako je dobro postavljena granica, treba probati sa minusom na golove, a vidjet ćemo šta će doneti dueli Makedonije protiv Češke i Srbije protiv Crne Gore. Ako treba sve nekako da se zaokruži od tih parova koje smo pominjali, ja očekujem pobjedu Makedonije protiv Češke bez obzira na uspone i padove protiv Ukrajine. Očekujem na jednu loptu duel Srbije i Crne Gore i na kraju, kažem, treba probati možda sa tim minusom u duelu Nemačke i Španije i nadamo se da će ovakav zanimljiv rukomet biti u nastavku turnira. Za ovo drugo izdanje toliko, malo kraće izdanje, a za treću epizodu tu će biti Stevan ponovo sa mnom. Pozdrav!